večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Dnevnik Vijest dana. Iran napao Izrael sa više od 300 dronova i projektila. Većinu ih srušila izraelska protuzračna odbrana. Pogođena jedna zračna baza. Iran tvrdi da je ostvario svoj cilj. Večera sjednica Vijeća sigurnosti. Iz Dnevnika još izdvaja. Po svemu sudeći, na ljeto će doći do poskupljenja struje. Uvode se 3 tarife pri obračunu. Ko će plaćati više i šta ovaj model podrazumijeva? Znači, jednostavno oni koji se griju i oni koji se hlade na električnu energiju iz potrebe, a ne zato što su rastrošni, oni nema dileme da li će plaćati više, i to znatno više. Italija se pridružila listi sponzora rezolucije o genocidu u Srebrenici, koju će 2. maja razmatrati Generalna skupština UN-a. Dodik poručuje, Republika Srpska će imati odgovor za bošnjačke političare i njihove zapadne sponzore. Vučić napisao pismu predsjedniku Generalne skupštine. Građanska ili demokratska ili pak država nacionalnih podjela, deklarativna opredjeljenost Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji postoji, ali praksa pokazuje drugačije. Sutra ističe rok za izvještaj Vijeću Evrope o urađenom na implementaciji presude u slučaju Sejdić-Finci. Bilo bi poštenije da je reklo, imali smo važnija posla, a oko ovoga se ne možemo dogovoriti. Udarna vijest u Crnoj Gori su nova hapšenja visokih funkcionera iz perioda vlasti DPS-a. Nekadašnji glavni specijalni tužilac Milivoje Kantić i bivši šef uprave policije za borbu protiv organizovanog kriminala, policijski funkcioner Zoran Lazović, uhapšeni su po nalogu specijalnog državnog tužilaštva. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano, uz malu do umjerenu oblačnost, temperature do 32 stepena. Od srijede promjena vremena. Prvi put u historiji Iran je sa svoje teritorije napao Izrael. Više od 300 dronova i projektila presrela je izraelska protuzračna odbrana. Izrael navodi da je pogođena zračna luka na jugu zemlje, a Iran tvrdi da je ostvario svoj cilj. Ovaj napad je odmazda za raketiranje iranskog konzulata u Siriji početkom ovog mjeseca, u kojem su poginuli iranski vojni komandanti. Član izraelskog ratnog kabineta, ministar Benny Gantz, poručio je da će Iran platiti za ovaj napad kada Izrael ocijeni da je zato najbolji trenutak. Sirene za uzbunu oglasile su se rano u nedjelju na širem području Jeruzalema i oko Mrtvog mora. Prvi put u povijesti Iran je napao Izrael. Lansirano je više od 300 bespilotnih letjelica i projektila. Teheran kaže da je ovaj napad odgovor na izraelski napad na iranski konzulat u Siriji 1. travnja, u kojem su između ostalih poginula i dvojica generala. Iranski dronovi pogodili su vojnu bazu u južnom Izraelu. Ranjena je jedna djevojčica, a u bolnici je završila najmanje 31 osoba. Ma in amaliyat ro montajjebe natije kamel mibinim va in amaliyat az nazar ma khateme yafte ast. و قصدی بر ادامه این عملیات وجود نداره، اما چنانچه رژیم صهیونیستی اقدامی رو علیه جمهوری اسلامی ایران چه در خاک ما و چه در مراکز متعلق به ما در کشور سوریه یا جای دیگری انجام بده، عملیات بعدی ما istovremeno izraelska vojska tvrdi da je presrela gotovo sve prijetnje. U tome su uz izraelske snage sudjelovali britanski, američki i jordanski zrakoplovi koji su iranske dronove rušili iznad Sirije, Iraka i Jordana. Iratnu 99% maiumim shshugru la shatah medinat Israel. Zehu hiseg strategi mashmauti meod. Iran עשתה הלילה מעשה חמור מאוד, כאשר היא דוחפת את המזרח התיכון להסלמה. אנחנו עושים ונעשה כל מה שצריך על מנת להגן על אזרחי מדינת ישראל. אמריצ'קי פרצידניק ג'ו ביידן אובצ'או ידעצ'ה סטטי אוז איזרעאל פרוטיב איראנה, אלי נגלסיו דה אסאדה נצ'ה סודיאלובטי אופנזיבנים אופרציאמה.
U Iranu slavlje. Građani su se okupili ispred britanskog veleposlanstva u Teheranu. Ispaljivali su vatromete i mahali zastavama. Man tu hiç keşveri, dar hiç zayi nedidam. Bo hamle be keşveri dige, ba jang, mardom khoşhal beşan. Vali emşab, mardom khab ro be khodeşun harum kerdan, ta biyan inca ve befahmunan ke in jang baraye ma çeqad muhemme. Ve khoşhalim az in hamle be keşveri İsrail. Oduševljenje u Iranu i jutro nakon napada. Tohaminqad, ina dige fahmidan ke bo ki taraf hastan. بسیار عالیه. ما آدم‌های صلح دوستی هستیم. ولی بخوان ذره‌ای از خاک این ایران رو هدف قرار بدن. Dan nakon napada ulice Tel Aviva su pune. Izraelci kažu, ne želimo neprijatelju pokazati strah. Hundreds of missiles, like going to Israel, coming to Israel, it's super scary. It was a very hard morning. But from the other hand, I think that nothing scares me anymore after October 7th. I really hope it won't be a big war now. None of us in Israel want a big war. So I hope that's it, and I hope Iran will stop now. I imagine that Israel will respond because, I mean, our whole country was covered in missiles and drones. Glavni tajnik UN-a Antonio Guterres osudio je napad Irana na Izrael i pozvao na trenutni prekid neprijateljstava. Napad su osudile zemlje Europske unije, među njima i Hrvatska. I papa poziva zaračene strane da prestanu ugrožavati egzistenciju drugih. Tutte le nazioni si schierino invece da parte della pace e aiutino gli israeliani e i palestinesi a vivere in due stati, fianco a fianco, in sicurezza. È un loro profondo e lecito desiderio. Organizira se izvanredna sjednica Vijeća sigurnosti. Zasjeda izraelski ratni kabinet. Čekaju se daljne odluke, dok izraelski ministar obrane upozorava. Sukob s Teheranom još nije gotov. Tea Mihanović, N1. Visoki predstavnik Europske unije za vanjsku politiku i sigurnost Josep Borrell sazvao je vanredni sastanak ministara vanjskih poslova zemalja Europske unije u utorak 16. aprila. Cilj Europske unije je da doprinese deeskalaciji sigurnosti u regiji Bliskog istoka. Europska unija iranski napad naziva eskalacijom bez presedana, a predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen osudila je napad Irana na Izrael i pozvala Teheran i njegove saveznike da obustave takve akcije. Od ljeta ove godine građane po svemu sudeći očekuje povećanje cijena struje. Javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine već je uputilo Regulatornoj komisiji za električnu energiju zahtjev za promjenu cijena. Uvode se tri tarife pri obračunu, stoga se postavlja pitanje ko će plaćati više i šta ovaj model podrazumijeva. Ukoliko ste do sada struju plaćali 120 maraka, od juna ove godine izdvajat ćete 10 maraka više. Oni koji plaćaju oko 53 marke, struja će im biti skuplja manje od 2 marke, dok će oni koji su mjesečno izdvajali 180 km plaćati 217 maraka. Sve će to biti rezultat odluke Elektroprivrede BiH o uvođenju tri tarife. Iako iz ovog preduzeća kažu da će za 60% domaćinstava cijena ostati ista, stručnjaci za energetiku i ekonomski analitičari misle drugačije. Ja otprilike mogu prognozirati da će ostati 70%. Znači, jer od ovih 60% o kojima Elektroprivreda govori, u tih 60% je minimalno 20-30% onih koji imaju stanove, imaju kuće, koji činjenica ne troše 268 kWh. Znate zašto? Ne troše zato što rade u Evropi. Nisu u Bosni i Hercegovini. To su oni koji mjesečno ne troše više od 268 kWh. Zbog toga Igor Gavran, ekonomski analitičar odluku Elektroprivrede, označava tragično promašenim pokušajom saniranja financijske situacije Elektroprivrede. Potrošač živi u sredini sa centralnim grijanjem, recimo, ili nekoj savremenijoj bolje izolovanoj zgradi, ili je možda neki građanin minimalnih prihoda koji nema nikakvog drugog izvora grijanja, koji živi u termički neizolovanoj kući ili stanu gdje mora da se grije više, gdje mora da troši više energije i sada ga Elektroprivreda kažnjava kao nekog neracionalnog potrošača. Puno bolje bilo da Elektroprivreda vidi koliko ima viška zaposlenih u administraciji, koliko su plaće možda menadžmentu nerealno visoke. Da će domaćinstva sa više članova najviše osjetiti poskupljenje, vidljivo i pri razgovoru sa građanima Sarajeva. Oni koji se griju na struju imaće znatno veće račune. U mene je destro pod jednim krovom, negdje sad će 150 do 200.
A mislim, to što radi, to je katastrofa. Imamo topao stan, kad je najhladnije, to je oko 50 maraka. Tako da to povećanje neće nešto uticati na naš budžet. Za ljude koji žive prosječno, rade, imaju poslove, mislim da je neznatno. To je moje mišljenje. A znatno će biti za porodice koje se griju na inverter toplotne pumpe i, na primjer, plaćaju oko 240 maraka. Od ljeta će plaćati 60 maraka više. Vlada federacije subvencionira, znači daje vam novac da ugradite toplotnu pumpu, a onda vas sa strane dočeka Elektroprivreda i udari vas bejzbol palcu. I kaže, zato što ste ugradili toplotnu pumpu, sad ćete vi plaćati više. Ova odluka Elektroprivrede uslijedila je zbog negativnog financijskog bilansa preduzeća, uslijed smanjenja proizvodnje uglja u rudnicima koncerna, kao i ostalih troškova. Gubitak Elektroprivrede je 140 miliona maraka. Sve će to nadomjestiti građani. Zašto nismo vidjeli prethodnih godina i decenija smanjenja cijena struje kada je Elektroprivreda imala dobit, kada su prodavali po astronomskim cijenama struju u inostranstvu, zašto tada nisu spuštali cijene domaćim privrednicima i građanima? Sada je sve na FERC-u, koji donosi konačnu odluku o cijeni struje. Federalni zastupnik Admir Čavalić najavio je podnošenje inicijative da se odbije mjera poskupljenja. U međuvremenu direktor Elektroprivrede poziva na štednju energije i poručuje građanima da ne pali sijalicu u hodniku ako im ne treba. Azur Delić, N1, Sarajevo. Ostanite u Dnevniku, uskoro i ova priča. Ne odlaze nam građani samo iz gradova, već i iz sela. Da su sela sve praznija, dokaz je i Crnča, jedno od najrazvijenijih sela, nekada broji sve manje stanovnika. Italija je još jedna država koja se pridružila listi sponzora nacrta rezolucije o genocidu u Srebrenici, koja će se 2. maja naći na dnevnom redu Generalne skupštine Ujedinjenih naroda. Memorialni centar Srebrenica se u svojoj objavi na X-u kratko zahvalio Italiji tim povodom. Na društvenim mrežama Memorialnog centra u posljednjih nekoliko dana je ova institucija potvrdila i izrazila zahvalnost Ruandi, Njemačkoj, Novom Zelandu, Čile, u Francuskoj, Lihtenštajnu, Sloveniji, SAD-u, a sada i Italina podršci rezoluciji. Podsjetimo, Generalna skupština UN-a će 2. maja raspravljati o rezoluciji kojom se 11. juli određuje kao Međunarodni dan sjećanja i komemoracije genocida u Srebrenici 1995. godine. Prijedlog rezolucije otišao je u ime 17 zemalja na 193 adrese država članica Ujedinjenih naroda. Rezolucija o genocidu u Srebrenici izazvala je brojne reakcije političara iz BiH entiteta Republika Srpska i u Srbiji. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik oglasio se na platformi X i poručio da Republika Srpska zna svoj put i imaće odgovor na ovakvo ponašanje bošnjačkih političara i njihovih sponzora sa Zapada. Dodik je pozvao na usvajanje izvještaja Međunarodne komisije za Srebrenicu na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske u četvrtak i sazvao je veliki narodni miting isti dan na trgu Krajine u Banja Luci. Podsjetimo da nacrt rezolucije o Srebrenici u svojoj preambuli nigdje ne spominje ni Republiku Srpsku kao ni Srbiju. A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić navodi da je sastavio pismo namijenjeno predsjedniku Generalne skupštine Ujedinjenih naroda, koje će sutra uručiti specijalni izaslanik Srbije Vuk Jeremić. Vučić dodaje da će ići u Njujork kako bi se tamo borio protiv lobiranja za izglasavanje rezolucije o Srebrenici, a nakon što je dobio zvaničnu potvrdu da će Sjedinjene Američke Države jako lobirati za usvajanje rezolucije. Dodaje, ako bude izglasana rezolucija, Srbija će se prijaviti da bude nestalna članica Vijeća sigurnosti. Inače, Vučić sutra dolazi u posjetu Mostaru povodom uspostave direktne zračne linije između Beograda i Mostara. Kako je najavljeno iz kabineta, predsjedavajuće Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjane Krišto, bit će održan i sastanak sa Vučićem, kojem će osim nje prisustvovati i dopredsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Polaganjem cvijeća na šehidskom mezaru u Kovači i odavanjem počasti poginulim borcima i šehidima obilježena je 19. godišnjica 2. pješadijskog puka Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i 32. godišnjica formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Počast su odali predstavnici javnog i političkog života u Bosni i Hercegovini. Armija Republike Bosne i Hercegovine osnovana je 15. aprila 1992. godine, stoga se taj dan uzima kao Dan Armije Republike Bosne i Hercegovine, koja u svojim redovima tokom rata okupila patriot koji su stali na prvu liniju fronta odbrane Republike Bosne i Hercegovine, dijeleći ideju slobode i nezavisne države. Danas je
svi ovih godina obilježavamo taj dan sa dužnim poštovanjem, prisjećanjem i prenošenjem na generacije koje dolaze da se to ne smije zaboraviti, da moramo onda kad treba moramo biti jaki. To je naš garant opstojnosti. Put u budućnost, građansko društvo i država bila je tema na sesiji Kruga 99. Etnonacionalne podjele, najave secesije, neprovedene presude Evropskog suda za ljudska prava stoje kao praksa naspram deklarativnog opredjeljenja Bosne i Hercegovine za Evropsku uniju. Za napredak na EU putu Bosna i Hercegovina mora proći screening, a etnonacionalizam svakako napredak na tom putu može koštati. Bosna i Hercegovina građanska i demokratska država ili Bosna i Hercegovina država nacionalnih podjela. Deklarativna opredjeljenost ka Evropskoj uniji i zajedništvu i jednakosti postoji, ali praksa, odnosno svakodnevnica, nam pokazuje da građanskog uređenja i jednakosti skoro i nema. U Bosni i Hercegovini i to naravno dodatno argumentujem presudama Evropskog suda za ljudska prava iz Strasbura protiv Bosne i Hercegovine, koji je naravno utvrdio, kao što je već poznato, postojanje sistemske diskriminacije. A Ustav BiH pobija sam sebe. Članom 2 građanima su garantovana sva prava iz UN-ove deklaracije i Evropske konvencije. Međutim, već članovi 4 i 5 onemogućavaju kandidature pripadnicima ostalih za Državni dom naroda i predsjedništvo, kao i Bošnjacima i Hrvatima u RS-u i Srbima u Federaciji. U decembru će biti 15 godina otkako je Evropski sud za ljudska prava donio presudu u predmetu Sejdić-Finci. Od tada još niz presuda kojima je Ustav Bosne i Hercegovine proglašen diskriminatornim. Izmjena još nema, a u decembru će biti i godina dana i od privremene rezolucije Komiteta ministara Vijeća Evrope, kojom su domaći političari obavezani do 15. aprila dostaviti izvještaj o urađenom. Ali po svemu sudeći, Vijeće Evrope, bosansko-hercegovački predstavnici nemaju o čemu informirati. Ured zastupnika je zatražio svi relevantni institucija dostavu informacija u vezi sa poduzimanjem aktivnosti u svrhu izvršenja ove grupe presuda. Do sada Ured zastupnika je zaprimio informaciju samo od Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine, koje je navelo da je sačinilo nacrt zakona o izmjenama i dopunama izbornog zakona BiH. Bilo bi poštenije da je reklo imali smo važnija posla, a oko ovoga se ne možemo dogovoriti, pa nismo ni stavili na dnevni red. Sejdić i Finci imali su i svoj prijedlog jednostavne izmjene Ustava kojima se za predsjedništvo bira jedan član iz RS-a, dva iz Federacije, ali bez etničkih predznaka. Prijedlog slali, razgovore obavljali i sa političarima, međutim pomaka zbog očiglednog izostanka volje nema. Jedina nada je eventualno otvaranje pregovora sa Evropskom unijom o članstvu. Svi su rekli istu rečenicu, kao da su se u međuvremenu dogovarali. Prijedlog vrijedan pažnje, ali dajte nam vremena da ovo izanaliziramo, pa ćemo vam dostaviti odgovor u pismenoj formi, nikad niko. Sada je, kako naš narod kaže, došla dara do duvara. Sad smo pred pragom dobitka pregovora sa Evropskom unijom, a u Evropu ne možete ući ako ne izvršavate presude suda za ljudska prava. Dok oko 12% građana nema pravo na kandidature i dok se njihovoj borbi za građansku jednakost krajne nazire, nacionalne podjele jačaju. Umjesto o reformskim zakonima i provedbi presuda, zastupnički dom će u četvrtak u aktuelnoj situaciji u institucijama. Očigledno zbog najava da će napustiti procese odlučivanja ako UN bude razmatrao rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Najavljeno je napuštanje odlučivanja u vlastitoj državi, ali i okupljanje u Srbiji. Simuliranje regionalnog jedinstva naspram prevažnog, državotvornog, unutarbosanskog jedinstva, politike, vizije i strategije, a sigurnosti posebno, nije samo bijeg od stvarnosti, već i historijska neosjetljivost za napredak države. Baš kad smo nadomak otvaranja pregovora, umjesto potrebnih izmjena i zajedničkih razgovora, nove podjele i najave secesije. Izgleda da ipak pod krinkom zaštite svog naroda građanima boljitak onemogućen samo zbog vlastitih interesa i destruktivnih ideja. Mirna Ždralović, N1, Sarajevo. Zbog ekonomske, ali i političke situacije, sve više onih koji odlaze iz Bosne i Hercegovine i ne samo da napuštaju gradove, već i sela. Da se sela sve praznija, dokaz je i Crnča. Jedno od najrazvijenijih sela nekada broji sve manje stanovnika. Sve ljepša, a sve više pusta, kako kažu pojedini mještani. Njihove djeca odavno su za boljim životom krenula put gradova. Veliki broj njih u inostranstvo. Dolaze, posjećuju jednom do dva puta godišnje,
ali uvijek sa povratnom kartom. 30 km nadomak Dervente nalazi se selo Crnča. Široke doline sa blagim kosinama oslikavaju ljepotu prirode. U istom kuća ne nedostaje, no većina prazna. Tek ispred pokoje zatičemo mještane, porodicu Pejić u poslu. Pero i Jelena bave se pčelarstvom, no kako kažu, puno se radi, a malo proda. 98 pčelinjih zajednica koje proizvode domaći med vode tešku borbu sa uvoznim, no iako je prodaja loša, na život na selu ne žale se. Mnogi ljudi, šta ja znam, nekako vole da odu u grad, a ja volim selo i u Crnči je lijep život. Ja sam zadovoljna, ja i moja žena smo tu odranili, dvoje djece školovali, dvoje djece. Sa što kaže jakim školama. Mi tu živimo, imamo to što imamo, to malo imovne i tako da smo sretni, zadovoljni. No da je nekada bilo još ljepše, prisjećaju se. Nekad je bilo Crnča puna ljudi, omladni, djeci, stari, sad to više nema. I ja mislim da to nikad više neće biti. Da bude Crnča bogata sa ljudima. Svi su ljudi tu, imaju kuće, ali nema ljudi. Svako dođe godišnje 2-3 puta i to je to. Takav je slučaj i sa porodicom Bosić. Crnču posjećuju, ali ne toliko često. Iz nje odavno otišli, da djeca ne zaborave odakle potiču njihovi preci, trude se. Uvijek me srce vozi ovdje u selo i mislim da je život na selu lijep, ali zbog ekonomske situacije trenutno smo osutno odavde. Živimo u Luksemburgu, ali srce nam je uvijek u Crnču. I kada biste se vratili, šta biste odabrali? Selo. No vratiti se ne planiraju. Zašto? Mi se ne planiramo vratiti zato jer su naša djeca još uvijek mala, tamo idu u školu i mislim ipak da je njihova perspektiva tamo. A nekada u budućnosti, kada vaša djeca odrastu, da li biste ovdje ostali zajedno? Da, to sigurno. Sigurno je i da je Crnča ostala bez velikog broja stanovnika. Mnogi otišli, mnogi se ne planiraju vratiti, pa prema posljednjem popisu. Više od 1000 stanovnika živi u oko 300 kuća u selu Crnča, udaljenog od Dervente nekih 30 km, no kuće, uglavnom zaključane, ispred njih tek pokoji mještani. Mještanin je bio i patrijarh Srpske pravoslavne crkve Porfirije. Na činjenicu da potiče baš iz sela Crnče, stanovnici ovog prostranog krajolika posebno su ponosni. Žana Kezunović, N1, Crnča. Ostanite uz Dnevniku, skoro i sportske priče. Danas na Grbavici 152. vječiti sarajevski derbi. Željezničar se bori za opstanak. Sarajevo želi Evropu. Uživo smo na Grbavici. Prije toga vijesti iz regije. Udarna vijest, u Crnoj Gori su nova hapšenja visokih funkcionera iz perioda vlasti DPS-a. Nekadašnji glavni specijalni tužilac Milivoje Kantić i bivši šef uprave policije za borbu protiv organizovanog kriminala Zoran Lazović sumnjiče se za stvaranje kriminalne organizacije i zloupotrebu službenog položaja. Ova hapšenja su dio jednog od najvećih predmeta u specijalnom državnom tužilaštvu u Crnoj Gori. Za jednog su govorili da je Milov zaštitnik i progonitelj opozicije. Za drugog da je siva eminencija crnogorske policije na vezi sa klanovima. Milivoju Katniću i Zoranu Lazoviću stavljene su lisice na ruke zbog sumnje da su stvorili kriminalnu organizaciju i zloupotrebili službeni položaj. Na ovoj akciji specijalnom tužilaštvu prvi je čestitao premijer Crne Gore. Ove akcije svedoče o stepenu infiltracije organizovanog kriminala u institucije sistema koje su stvorene za vreme bivših vlasti. Zato je jako važno da aktuelna vlada kroz stvaranje zakonskih i praktičnih uslova pravi jasan diskontinuitet od nekadašnje prakse i suštinski načini našu zemlju evropskom, odnosno slobodnom od pošasti kriminala i korupcije koji nas prate decenijama. Milivoje Katnić bio je glavni specijalni tužilac Crne Gore od 2015. do 2022. Na početku mandata uhapsio je bivšeg funkcionera DPS-a Svetozara Marovića, a vodio je i slučaj državnog udara iz 2016. čijom su optužnicom bili obuhvaćeni ruski i srpski državljani, kao i sadašnji predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić i Milan Knežević, poslanik vladajuće koalicije.
Zoran Lazović bio je šef sektora uprave policije za borbu protiv organizovanog kriminala do 2021. Između ostalog, njegovo ime vezuje se za ukidanje zabrane ulaska u Crnu Goru Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću. Njegov sin Petar Lazović, bivši službenik Agencije za nacionalnu bezbednost, se već 2 godine nalazi u pritvoru gde čeka suđenje jer je označen kao pripadnik kavačkog klana koji se dovodi u vezu sa međunarodnim švercom kokaina. Iz objavljenih Skype prepiski se vidi duboka povezanost, barem na osnovu onog što je objavljeno, povezanost pre svega Lazovića i sina i oca sa kriminalnim strukturama. Katnić je takođe jedna vrlo važna figura u svemu tome i naravno da osim te kriminalne pozadine njihovo hapšenje dobija i političku konotaciju. Imenima ove dvojice visokih funkcionera iz perioda vladavine Mila Đukanovića pojačan je spisak bivših čelnika pravosudnih institucija i policije koji su uhapšeni u poslednje 2 godine. Nenad Nešić, N1 Beograd. Kampanja za parlamentarne izbore u Hrvatskoj, koji će se održati u srijedu 17. aprila, ulazi u svoju završnicu. Još samo danas i sutra kandidati imaju priliku poslati poruke biračima, a onda slijedi izborna šutnja. Zato je za mnoge kandidate na izborima i njihove stranačke kolege dan bio rezervisan za druženje sa građanima i slanje završnih poruka biračima. Za neke neradna, ali za kandidate u foto finišu nadolazećih izbora radna nedelja. Predsjednik HDZ-a danas u posjeti stranačkim kandidatima i druženju s građanima u Samoboru. Pa građani su jako dobro raspoloženi. Ljudi vide da smo u krizama stali uz hrvatski narod, hrvatske građane. Uz podršku nositelju liste u 6. izbornoj jedinici Davoru Božinoviću, Plenković se osvrnuo na prethodne uspjehe vlade i predizbornu kampanju uz poruku biračima. Zbog ove političke diverzije kršitelja Ustava, to je Milanović i oni koji ga podržavaju, nažalost možda ta kampanja nije bila u punini posvećena programima, već smo se bavili time da li neko smije ili ne smije biti u kampanju. Prema tome, hrvatski narod je mudar, pametan, odgovoran. Ja sam uvjeren da će oni znati dobro izabrati u srijedu. Apelira na Milanovića da odgovori na pitanja koje mu već danima na društvenim mrežama postavlja ministar Butković, ali predsjednik koji je dan proveo u Opatiji smatra da to nije tema, za razliku od Plenkovićevog imenovanja Turudića na čelo državnog odvjetništva. Nevjerojatna laž. Da je to znao ranije, da ga možda ne bi podržao, to je rekao. To je naravno ponizna molba prema onima na koje računa u svom očaju da bi ga sutra mogli spašavati na mjestu premijera, ali to neće tako ići. Da to tako neće ići i da treba stati na kraj višegodišnjim nepravdama HDZ-a i njihove vlasti, poručili su predstavnici platforme Možemo, koji su na zagrebačkom Zrinjevcu predstavili svoje kandidate u prvoj izbornoj jedinici. Ako vam je dosta toga da su nam sve institucije porobljene, ako ne želite više čitati poruke poput onih poruka Josipe Rimac, gledamo koliko tisuća, stotina tisuća ljudi odlazi iz ove zemlje, a istovremeno vlada govori da živimo sve bolje, ako vam je toga dosta, onda evo u srijedu izađite na izbore. A ako je građanima dosta i afera i korupcije, sa središnjeg zagrebačkog trga Mostovci traže da upravo njih zaokruže na izbornim listićima. Jedini koji su hrabro i dosljedno razotkrivali afere Plenkovićeve vlade smo mi iz Mosta. Promjena dolazi u srijedu. Ono jedino čemu se Plenković još nada je moguće kišni dan, ali ni to neće spriječiti naše građane, naš narod da izađe na izbore. Malo dalje s trga Svetog Marka iz koalicije Fokusa i Republike poručili su da sve što drugi obećavaju, oni su riješili. Kažu imaju rješenja za veće plaće, manje poreze te brigu o mladima i umirovljenicima. Mi sigurno ćemo maksimalno ono što je moguće od naših programa nastojati realizirati kada za to dođe vrijeme i ako budemo u poziciji preuzeti odgovornost, a ja sam uvjeren da budemo. HDZ vlada sa 16% glasova, dakle svi oni koji su glasali na način da su ostali doma i zapravo nisu izašli na birališta, time su zapravo pomogli da je Hrvatska pod ovakvom vlašću kako je danas. Molim vas, izađite na izbore i glasajte za listu broj 2. Na izletištu kod Osijeka predstavnici Domovinskog pokreta družili su se sa stranačkim kolegama i simpatizerima. Planiraju, osim u čamcima, zaveslati punim gasom u pobjedu na izborima. Nama se postavlja izbor između Rijeke Pravde,
Simbolički druga Tita. Poslanja se s druge strane izbor. Između ove koalicije sa Pupovcem SDSS-om. Simbolički Draža. Mi nismo ti koji ćemo na to pristati. Pored nas je bio Puljak, gradonačelnik Splita. Nikog nije bilo oko njega. Oko nas je bilo stalno više od 100 ljudi. Danas smo ovdje. Ponovno vidite koliko nas ima. Volimo jedni druge, vjerujemo jedni u druge. Vjeruju birači da oni za koje će glasovati za 3 dana neće izigrati njihovo povjerenje, jer građani u svojim rukama imaju odluku tko će sjediti u ovim klupama i u naredne 4 godine donositi glavne odluke u zemlji. Nataša Vidaković, N1, Zagreb. Na stadionu Grbavica večeras će biti odigran 152. vječiti sarajevski derbi između Željezničara i Sarajeva, drugi put ove sezone. Uživo smo na Grbavici, tamo je naš Semir Mustafić. Semire, karte su odavno rasprodate. Kakva je atmosfera i šta se može očekivati na terenu večeras? Naravno, karte su rasprodate. Jutros je tu informaciju potvrdio klub sa Grbavice da je oko 9 sati jutros sve bilo rasprodato i večeras će sigurno biti spektakularna atmosfera kao što smo i navikli kada igraju dva najveća kluba u Bosni i Hercegovini. Mnogi će reći i najveća utakmica Bosne i Hercegovine je sigurno ona između Željezničara i Sarajeva. Zaista sezona kakvu nisu očekivali ni jedni ni drugi. Prvenstveno Sarajevo koje je uložilo mnogo novca, dovelo mnogo pojačanja ove sezone. Bordo tim je želio i titulu, želio je i možda trofej u kupu, ali kako stvari stoje, do toga neće nikako doći. Ispali su iz kupa, u ligi se bore evo za 4. to mjesto ili eventualno 3. Prva 4 mjesta su rezervisana za evropska takmičenja, vjerovatno, jer na dobrom su putu Borac i Zrinjski da igraju finale Kupa Bosne i Hercegovine. S druge strane, Željezničar možda u nezapamćenoj krizi nego što je to ove sezone. Nikada Plavi sa Grbavice u posljednjih možda sigurno 2 decenije nisu se našli u ovakvoj situaciji. Mnogi će reći, oni ljubitelji plavih, da veća kriza nije bila od 1975. godine kada je Željezničar se našao u sličnoj situaciji, ali bilo kako bilo, Željezničar je pobijedio Slogu u prethodnim kolima i najavio možda bolje igre i više bodova do kraja sezone. Ostalo je jako malo kola do kraja, Željezničar se bori za opstanak. Bila je to prva pobjeda Željezničara ove sezone i prvi bodovi kada su slavili protiv Sloge 0-3 u gostima i to je definitivno boljka ekipe Brune Akrapovića. Malo bodova u gostima, prva 3 boda uz 13 utakmica zaista je jako, jako malo za jedan od najvećih klubova u našoj zemlji. Željezničar večeras izlazi na Megdan Sarajevu. Kao što sam rekao, jedni se bore za opstanak, drugi za Evropu. Sada je Sarajevo 4. na tabeli i eventualno sa nova 3 boda izjednačit će se na 3. mjestu sa Veležom koji ima 43, a Sarajevo ima 40. Dok Željezničar se nalazi u mnogo, mnogo težoj situaciji jer dočekuju večerašnju utakmicu na mjestu koje vodi u niži rang, to je 11. pozicija nacionalnog šampionata Bosne i Hercegovine i Plavi imaju 26 bodova. Njihovi konkurenti za opstanak napravili su dobre rezultate, jedini kik za nas je napravio Igman koji nije pobjedio kod kuće Posušće, tako da Igman ima 27 bodova koliko je Tuzla City na mjestu iznad, a još jedan konkurent Goške slavio protiv Zvijezde 0-9 i pobjegao barem privremeno na tu poziciju malo dalje od zone ispadanja, tako da to su 4 kluba koja će se boriti grčevito sigurno do samog kraja, ali kao što sam rekao, pobjeda večeras Željezničaru otvara sigurno vrata opstanka i daje možda nadu, jer znamo da Željezničar uvijek igra odlično u ovim gradskim derbijima. Što se tiče oba trenera, ovo će biti Bruni Akrapoviću drugi derbi na klupi Željezničara, vječiti sarajevski derbi. U prvom je slavio ovdje evo prije nekoliko sedmica, 3-0 spektakularna pobjeda Željezničara. S druge strane, Simon Rožman ima za sada 1 pobjedu i 1 poraz u gradskim derbijima Sarajeva. Pobjedio je 3-0 na Koševu, onda je izgubio 3-0 na Grbavici u toj utakmici koju sam malo prije pomenuo, tako da će ovo biti Slovencu 3. utakmica na klupi Bordo tima. I za kraj njerma da kažem da je ovo 152. vječiti sarajevski derbi. Zašto je ova utakmica najveća u Bosni i Hercegovini pokazuje i to da je skoro sve izjednačeno. Malu prednost u pobjedama ima Željezničar. Plavi su 47 puta pobjedili. Sarajevo ima 2 pobjede manje 45.
9, a čak 59 utakmica završeno je bez pobjednika, neriješeno. Tako da sigurno očekujemo jedan veliki spektakl na stadionu Grbavica. Ulog je veliki, jedni se bore za Evropu, drugi za opstanak i to nema nikakve veze, jer kada god se sastanu ova dva kluba, apsolutno ne možete predviđati šta će se desiti na kraju. Nerma. Neka bolji pobjedi Semire, bio je ovo uživo sa Grbavice naš Semir Mustafić. I za kraj gledamo prognozu vremena. Nova radna nedelja započeće u znaku letnjeg vremena, ali već od srede osetna promjena. Preko naše zemlje počinju da duvaju južni vetrovi koji nam donose još topliju vazdušnu masu, tako da će temperatura sutra biti u dodatnom porastu. U najtoplijem delu dana očekujemo do 32 stepena. U narednim satima i sutra pre podne zadržava se vedro vreme. U ponedeljak posle podne postepeno povećanje oblačnosti širom Bosne i Hercegovine, ali ostaje suvo. Minimalna temperatura kreteće se od 11 do 15 stepeni. Najviša dnevna temperatura biće u intervalu od 23 do 32 stepena. Duvaće umeren i jak južni i jugozapadni vetar. U utorak malo svežije uz jačeno oblačenje koje će posle podne i uveče donositi kišu. Od srede zatim osetno hladnije sa kišom, pljuskovima, grmljavinom, pojačanim vetrom, a u planinskim predelima sa snegom. Jedna osoba je stradala, četiri vatrogasca su povrijeđena u velikom požaru koji je izbio na objektu Dom Smreka d.o. Srebrenik. Detaljnije pročitajte na portalu n1info.ba. Dnevnik je završen. Hvala za pažnju i doviđenja.